U skladu sa primjenom novog zakona o arhivskoj građi i arhivskim knjigama, u Trsteniku je održana još jedna radionica u organizaciji Regionalne privredne komore koja je privukla veliko interesovanje trsteničkih firmi. U saradnji sa Privrednom komorom mi već drugi put organizujemo obuku koja se tiče vođenja arhivske knjige, najpre kroz upoznavanje naših privrednika sa zakonskim odredbama i izmenama, a sada i sa konkretnim tehnikama vođenja arhivske knjige kako bi se uskladili sa izmenama zakona, kako bi izbegli kaznenu politiku i kako bi svoje poslovanje prilagodili aktuelnim trendovima. Ono što je za nas kao opštinu izuzetno značajno je ta dobra saradnja sa Privrednom komorom, što smo zaista dobri partneri, pouzdani saradnici i što na Privrednu komoru kao servis i podršku privrednicima uvek možemo da se oslonimo kroz ažuriranje podataka, kroz informisanje privrednika o najnovijim merama, podsticajima, mogućnostima koje imaju i kroz rad ministarstva i kroz podsticaje koje daje lokalna samouprava, jer želimo da naša privreda može da se osloni na nas, da raste, da se razvija i da učinimo sve u infrastrukturnom smislu, kroz lokalne administrativne takse, kroz olakšice privrednicima kako bismo ih podstakli na novo zapošljavanje. Dakle, to je jedna kontinuirana saradnja sa Privrednom komorom koju nastojimo da unapredimo i kroz rad šaltera za preduzetnike. Mene raduje ovako veliki odziv i interesovanje trsteničkih privrednika. Predavanje je bilo odlično organizovano uz stručne predavače iz ove oblasti. Regionalna privredna komora Kruševac u saradnji sa Istorijskim arhivom Kruševac organizuje seriju predavanja za privrednike Rasinskog okruga na teritoriji čitavog Rasinskog okruga. Danas je veliko zadovoljstvo da smo u saradnji sa opštinom Trstenik organizovali stručnu radionicu koja je posvećena izradi, načinu vođenja arhivske knjige i dostavljanja prepisa arhivske knjige nadležnom arhivu, u ovom slučaju je to Istorijski arhiv Kruševac. Predavači na današnjoj radionici biće arhivski savjetnici koji su zaduženi za čuvanje arhivske građe i dokumentarnog materijala van arhiva. Današnje predavanje se organizuje u skladu sa novinama koje je doneo zakon o arhivskoj delatnosti i arhivskom poslovanju i u skladu sa članom 9 novog zakona svi imaoci i stvaraoci arhivske građe su dužni da dostavljaju nadležnom arhivu prepis arhivske knjige do 30. aprila u tekućoj godini za prethodnu godinu u kojoj su stvarali arhivski materijal. Veliki broj zainteresovanih jasan je pokazatelj koliko su ova predavanja potrebna i korisna u primjeni novih zakonskih odredbi.